Ovo je Noć biblioteka, prvi put se organizuje na nivou cele zemlje na inicijativu Ministarstva kulture i na poziv Narodne biblioteke Srbije i mi smo uzeli učešće u organizaciji Noći biblioteke. Cilj ove manifestacije jeste da se biblioteka prikaže na jedan inovativan način, da se tradicionalna uloga biblioteke spoji sa modernim načinom i da na taj način se približimo mladima. Tema ovogodišnje Noći biblioteka jeste u zagrljaju pesništva i pre svega se odnosi na promociju poezije, kroz čitanje poezije, recitovanje, razne izložbe, predavanja o poeziji, a između ostalog u fokusu su Branko Radičević i Stevan Mitro Ljubiša, zato što je 2024. godina posvećena njihovom sećanju, odnosno sećanju s njih, a Narodna biblioteka Pirot je pripremila nekoliko programa. Prvi program počinje u 19 sati i bit će organizovana promocija zbornika dečjih radova, nastavnik na radionici kreativnog pisanja u novembru koju smo imali ovdje sa decu. Mentor je bila profesor dr. Slađana Ilić i želeli smo da svu decu nagradimo time što ćemo objaviti knjigu gdje će se naći njihovi radovi i mislim da je ovo na neki način podstrek da deca i dalje pišu, da se usavršavaju i da budu bliski sa knjigom. Nakon toga u 20.30 bit će projekcija dokumentarnog filma Branko Radičević, Početak velike srpske poezije u produkciji RTS-a i na ovaj način želili smo da mladima skrenemo pažnju na edukativne programe koje se mogu naći između ostalog u ovom slučaju na RTS-u. U 21.30 bit će u velikoj sali biblioteke, znači u prizemlju, organizovana poetsko-muzičko veče gdje će se mladi učenici, odnosno učenici osnovnih i srednjih škola kao zavičajni pisci predstaviti našoj publici, čitaće svoju poeziju, čitaće poeziju drugih pesnika i to će biti propraćeno uz jedan muzički bend koji će svirati pesme Branka Radičevića kao što su Pjevam danju, pjevam noću, a ono ne bijeli, verujem da će se možda mladi naraštaj biti iznenađeni da je Branko Radičević pisao te pesme, da ih izvodi Zdravko Čolić ili ne znam, Duško Trifunović ima neka tajna veza da izvodi Bijelo dugme. Eto, ovo je na neki način, cilj nam je da obeležimo u stvari Noć biblioteka i da biblioteku prikažemo u jednom drugačijem ruhu.